Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, dobrodošli u novo izdanje emisije Sport u Banatu. Tekvondo klub Zrenj, klub šampiona, vrši besplatan upis novih članova u školu olimpijskog tekvondoa. Upis se vrši radnim danima od ponedeljka do petka od 19 do 22 časa u sportskom centru Mala Amerika. Organizovan rad po grupama sa obrazovnim stručnjacima iz tekvondo sporta. Škola šampiona, škola stonog tenisa, budi ti deo najboljih. Stonoteniski klub Stenes u saradnji sa Aviv Parkom Zrenjanin organizuje školu stonog tenisa. Svakog radnog dana od 18:30 do 21 časa. Takođe, postoji mogućnost rekreativnog igranja ping-ponga. Više informacija na telefone 023 31 01 671 i 060 14 94 625. Nadamo se da ste lepo proveli malo pređašnje, uskršnje i prvomajske praznike. Naravno, vreme za sport. Kao prvo, utakmica Srpske lige grupa Vojvodina. Naravno, radi se o futbalu. Ekipa Zrenjskog Radničkog ubedljivo savladala ČSK Čelarevo sa 6:1. U utakmici 28. kola Srpske lige grupa Vojvodina, futbaleri Zrenjskog Radničkog ubedljivo su savladali ekipu ČSK Pivara iz Čelareva rezultatom 6:1. Radnički su igrali Đurić, Milin, Bjelica, Grbić, Jovanov, Kiš, Krstenić, Milivojev, Savanović, Matić i Runjevac. U drugom delu su dobili priliku Lisičić, Vuković, Kovačević i Vukelja. Trener je Predrag Kandić. Evo i sastava gostiju. Tankosić, Vujošević, Zirić, Balinović, Mršić, Stanasić, Jović, Šljivančanin, Trivunović, Jovanić i Vukasović, Iglis, Još, Ivanović, Milanov i Jeftić. Trener je Željko Račić. Glavni sudija meča bio je Predrag Janjuš iz Pančeva, njegovi pomoćnici Petar Milanović i Bojan Tomović. Četvrti sudija bio je Neđo Mrđa, svi su također iz Pančeva. Delegat je bio Spasoje Rudić i Šida. Meč je na stadionu kraj Skrobare posmatralo oko 300 gledalaca. Domaći dolaze u vodstvo u 14. minutu. Savanović je ukazao prostoru gostiju po desnoj strani, obavio veći deo posla, uputio loptu u sredinu, a Krstenić je bio na pravom mestu, 1:0. Gosti neočekivano dolaze do egala u 27. minutu. Lopta je išla oko 16-terca, sa leve strane je šutirao Vujošević i pogodio kontraugao 1:1. Radnički ponovo dolaze do prednosti u 30. minutu. Nakon akcije po desnoj strani u guži u kazanom prostoru ČSKA najbolje se snašao Grbić 2:1. U 43. minutu novi gol Zrenjaninaca. Opet je po desnoj strani veći deo posla obavio Savanović, a pred golom se odlično snašao Matić, 3:1. Ovim rezultatom se i otišao na odmor. Grbić je u 65. minutu uputio odličan centaršut sa desne strane, a Savanović je glavom poslao loptu u mrežu, 4:1. Savanović je sjajno pronašao Vukelju šestercu gostiju, ovaj se sjajno oslobodio čuvara i postigao prvenac u dresu Radničkog, 5:1, minut 81. Poslednji gol viđen je u 88. minutu, dosuđen indirektan udarac za zrenjanski tim. Nakon kratke kombinacije sa preko 20 metara šutirao je Savanović, rezervni golman ekipe iz Čelareva Ivanović je slabo reagovao i lopta je završila u mreži, 6:1. To je bio i konačan rezultat susreta. Imali smo tri teška gostovanja, ne kažem da nije bilo ovako rezultatski solidno, ajde da kažemo, opet dva boda nisu dovoljne, ali znali smo da ova utakmica danas mogla da bude prekretnica onako za taj dalji tok prvenstva i za mirniju završnicu, jako važna pobjeda, momci su stvarno odigrali fenomenalno kad je bilo najpotrebnije, to nije lako ni malo u teoriji, to sve izgleda mnogo lakše, ali trebalo je danas stvarno ovako pružiti ovu utakmicu u ovom momentu što smo na kraju i uspjeli, bez obzira stvari sa, da ne zaboravimo i to prvo poluvreme, jer nije onako bilo toliko tešno kao na kraju, ali opet ubedljivo i stvarno sve pohvale za momke koji su danas ovo izneli. Mislim, dosta problema i s povredama i kartonima u prethodnom periodu, danas je sve to lako leglo kako mislim treba. Mislim da je ovo druga utakmica u polusezoni, da smo bili kompletni. Drugi put protiv Željezničara i iz Pančeva i sada ovaj put. Tako da stvarno, eto, najvažnije su momci zdravi, da su svi tu, da smo očistili te kartone više i da možemo da računamo na sve momke do kraja prvenstva. Imamo sad onako gustut raspored i sreda taj kup protiv Podrinja, posle toga Pančevo i do kraja sezone, ako Bog da, odigramo i 10 utakmica sa finalom kupa u Novom Sadu. Ne želimo nikog da izuzmemo, ali ono što je sigurno najvažnije to je da je Vuklje končno postigao svoj prvi. Jeste, baš drago mi zbog njega, stvarno Ljube je veliki profesionalac i odrađuje sve maksimalne obaveze, tako da, eto, drago mi je što smo se to vratilo i nadam se da je ovo samo početak, bez obzira što je pri kraju karijere. U narednom 29. kolu sledećeg vikenda Radnički gostuje ekipi Dinamo u Pančevu.
Pre toga u sredu u četvrtfinalu Kupa Vojvodine Zrenjaninci će ugostiti Podrinje iz Mačvanske Mitrovice. Isti rang takmičenja, borac je u Sakulama dočekao Bratstvo iz Prigrevice. 28. kolo Srpske ligi Grupa Vojvodina donelo je važnu pobedu borca iz Sakula nad Bratstvom iz Prigrevice, rezultatom 1:0. Za borac su igrali Babić, Stupić, Vuković, Živanović, Atanasković, Lekić, Milan Šušnjar, Čigoj, Aleksandar Šušnjar, Đukanović i Đurišić, igrali su još Dimić i Jovnaš. Trener je Predrag Pejović, evo i sastava gostiju, Gabrić, Ivanović, Resanović, Juhik, Makar, Perović, Stančević, Sremčević, Vukić, Zorić i Stana. Igrao još Dejan Stanković. Trener ekipe je Života Gavrilović. Glavni sudija meča bio je Marko Gnjatović iz Novog Sada, a njegovi pomoćnici Petar Radić i Nemanja Bosin. Četvrti sudija bio je Nebojša Dimitrijević. Svi su takođe iz Novog Sada. Delegat meča bio je Goran Novaković iz Kule. Susret je odigran na stadionu Sveti Nikola u Sakulama po hladnom vremenu pred nekih 150 gledalaca. Domaći dolaze u vodstvo u 12. minutu. Čigo je sjajno prošao, ušao u kazneni prostor, šutirao po zemlji, pogodio ugao gola gostiju, 1:0. Na odmor se otišao rezultatom 1:0 za domaće. U nastavku dominacija je Sakuljana, ali nije bilo promjene rezultata. Na kraju je bilo Borac 1, Bratstvo 0. U narednom 29. kolu Borac gostuje Hajduku u Kuli, a trener domaćih Predrag Pejović iznosi svoje očekivanja od ovog duela. Kanadska liga Srbije, odigran je vojvođanski derbi, Radnički je ugostio ekipu Vojvodine iz Novog Sada. U utakmici 26. kola Kanadske lige Srbije, fudbaleri iz Zrenjaninskog Radničkog doživjeli su pravu katastrofu na domaćem terenu, pošto je Vojvodina iz Novog Sada slavila pobedu rezultatom 8:0. Za Radnički su igrali Bačko Ćušić, Šepa, Stevanović, Lisica, Dušan Pecarski, Gajlović, Mijatović, Nović, Jarić i Jankov. U drugom delu su još igrali Marković, Stanković, Bogdan Pecarski i Vignjević. Trener ekipe je Zoran Lisica. Evo i sastav gostiju. Musa, Luković, Kljajić, Obradović, Blagojević, Veljko Bogdanović, Kokanović, Pantić, Vukašin Bogdanović, Martinkević i Novevski. Igli su još Bajat, Jelenković, Stojak, Trivunović i Kabić. Trener je Aleksandar Radunović. Glavni sudija meča bio je Nikola Bikić iz Rejna, pomagali su mu Zoran Petrović iz Kničanina i Slobodan Petrović takođe iz Kničanina. Delegat je bio Zoran Kapor iz Pančeva. Susret je odigran na stadionu kraj Skrobare pred nekih 100 gledalaca. Gosti dolaze u vodstvo u 2. minutu. Nakon lepe akcije iskusa sa leve strane gol postiže Panić 0:1. Novosađani su duplirali prednost u 7. minutu. Sa 20 metara šutirao je Martinkević i savladao Bačka 0:2. Brodolom domaćih viđen je već u 8. minutu. Pantić je šutirao sa 14-15 metara i lopta je završila u mreži 0:3. Nakon greške odbrane Zrenjaninaca, Vukašin Bogdanović je lako matirao Bačka 0:4, minut 10. Posle kornera sa desne strane i gužve u kaznenom prostoru Radničkog, svoj drugi gol postiže Vukašin Bogdanović 0:5, 26. minut. Majstoriju Martinkevića videli smo u 34. minutu kada je sam sebi namestio priliku i makazicama postigao gol 0:6. To je bio rezultat prvog poluvremena. Prvi gol u nastavku videli smo u 67. minutu kada je Novevski odličnim udarcem sa 20 metara zatesao mrežu domaćih 0:7. Novi pogodak u mreži zrenjanske ekipe viđen je u 70. minutu, a gol je postigao Trifunović 0:8. To je bio i konačan rezultat utakmice. Razlika u kvalitetu je evidentna i od samog starta se nije postavilo pitanje, ali opet mi je drago da neki, što kažete, vojvođanski derbi protekne u jednoj takvoj atmosferi gde nije bilo nekih nesportskih stvari i gluposti. Druga stvar koja mi je jako draga da smo igrali na sjajno pripremljenom terenu gde stvarno može da se uživa u fudbalu, da se pokaže sve ono što radimo na treningu. Ostalo 4 kola do kraja, niste nešto jako ugroženi, ali treba da se odigra i ta 4 kola. Tako, igramo do kraja. Dosta smo imali problema kad su u pitanju sami rezultati ove sezone, ne toliko sa igrom koliko rezultatski, ali na kraju neki naš rad i atmosfera koju imamo unutar ekipe dolazi do izražaja i
sve bolje igramo i na kraju krajeva rezultati su sve bolji i bolji. U narednom 27. kolu kadeti Radničkog gostuju ekipi Apollon 4 u Kragujevcu. U poslednjem 22. kolu druge futsal lige, SAS je na domaćem terenu savladao ekipu Sopota 3-2 i tako izborio baraž za prvu ligu. U poslednjem 22. kolu druge futsal lige, SAS je savladao ekipu Sopota sa 3-2 i izborio baraž za ulazak u prvu ligu. Ekipe su igrali u sledećim sastajima. SAS, Rodi Živanov Aranitović, Tomin Radenković Delić, Kulić Lojpur Milićevi Mandić, trener je Milivoj Batenica. Sopot, Nikola Enićivić, Ivić Simić, Marko Enićivić Janković, Marinković Milić Đurić. Pred oko 200 gledalaca u Novoj hali sportova utakmicu sudili Bojan Milić iz Kruševca i Aleksandar Minić iz Knjaževca. Gosti dolaze u vodstvo u 4. minutu, nakon greške domaćih, a strelac je bio Simić, 0-1. SAS je do gala stiga u 6. minutu, pogutkom Lojpura, 1-1. Ovim rezultatom se otišao na odmor. Početkom nastavka domaći su došli do vodstva u 21. minutu na asistenciju Tomina, gol postiže Radenković, 2-1. Svojim drugim golom u 25. minutu Lojpur je doveo svoj tim do prednosti od 2 gola, 3-1. Ekipa Sopota je u 31. minutu ublažila poraz, a pogodak je postigao Đurić, 3-2. To je bio konačan rezultat utakmice. Teško igrati ove utakmice, pogotovo kad dođeš u situaciju da primiš gol, nerješno ispadaš iz te trke u baraž. Malo su me emocije pomiješane jer na početku sam prvenstva sam u sebi govorio dobro ako ostanem ove godine, ali evo ostvario se jedan uspjeh veliki, igramo baraž za ulazak u Premier ligu. Nama dolazi stvarno nezgodno na kraju prvenstva, imamo dosta povrijeđenih igrača. Kako će biti, to je Blace Jastrebac, oni su favoriti, imaju 4-5 vrhunskih igrača, imaju dobrog trenera. Ekipa koja u Premier ligi igrala zaista dobro, ali eto, spletom okolnosti neki je došla u situaciju da igra baraž za ostanak u Premier ligi. Ne znam, ova 3-4 dana, sutra je 1. maj, čestitam svima 1. maj, sutra je 1. maj, slobodan dan i onda ćemo vidjeti četvrtak, petak da se konsultujemo pa u Blacama i toj prvoj utakmici da nešto uradimo. Igrao se na 2 dobijene utakmice pred našim navijačima, najvjerovatnije sljedeći petak je revanš protiv Blaca. Nadam se da će, zaista hvala im koji su došli u ovome broju po ovoj kiši danas ovdje, dali nam podršku, nadam se da će sljedeći put biti veća posjeta. Treba sigurno raditi na poboljšanju realizacije, jer stvarate dosta prilike, dobro, doduše nije bilo ni sreće, 400 tijeve ste pogodili. Da, pa mislim, ne znam, tu se više ne može ni trenirati, ni nacistati, bukvalno golmana ne daje se golovi, tako. A dobro, to je već stvar treninga, sad su je veliki problem i da je igrača koji igraju veliki fudbal i to je jedan veliki problem za nas. Kako ćemo ga otkloniti, ne znam. Iduće godine bit će veliki problem. Prvi meč baraža Jastrebac-SAS igra se utorak 7. maja u Blacama, a revanš u petak u Zrenu. Eventualna treća utakmica igra se u Blacama. U prvu ligu će ekipa koja prva zabeleži 2 pobjede. Rukometaši Proletera su u okviru 20. kola Superbe lige Sever Centar ubedljivo savladali ekipu Lavovi iz Bačke Palanke 39-30 i tako napravili sjajnu uvertiru pred meč sezone gostovanje Vrbasu. Rukometaši Proletera su u 20. kolu Superbe lige Sever Centar u derbi meču savladali ekipu Lavovi iz Bačke Palanke rezultatom 39-30. Evo i sastava timova Proleter. Šaru Žarko Dimitić Čagalj, Paun Spahić, Marko Gaćinović, Bjelica Aleksa Gaćinović Todorov, Kaniža Jeronić Terzić, Stanko Dimitić, Slobodan Dimitrić, Brektarević i Kovačević. Trener je Ljubomir Obradović, Laovi. Okuka Grubor Stanojev, Đurković Milošević Urošev, Lakić Jerković Čirković, Radović Prodanović Dutina, Vujesinović i Miljković. Trener je Dragan Suđu. Pred oko 250 gledalaca u Novoj hali sportova susret su sudili Branislav Nenadić iz Mladenovca i Darko Stefanović iz Zemuna. Domaći su imali 5 isključenja, a gosti 4. Obe ekipe su od po 4 dosuđena sedmerca realizovali po 3. Početak utakmice pripojio gostima koji su u 6. minutu vodili 2-4, a u 8. 3-5. Domaći su u 10. minutu golom Mrnića izjednačili na 5-5. Poslije put nerešeno je bilo u 12. minutu 6-6. Usledila je serija Zrenjaninaca od 7-0, pa u 18. minutu bilo 13-6. Do kraja meča sve je bila rutina, na poluvremenu je bilo 21-12. U nastavku prednost domaćeg tima se kretala od 7 do 10 golova razlike.
U ekipi iz grada na Begiju svi igrači su dobili šansu. Konačan rezultat je bio Proletar 39, Lavovi 30. U ekipi iz Bačke Palanke Grubor je dao 8 golova, Lakić 5, Đurković i Miljković po 4, Stanoj i Rošev po 3, a Okuka Milošević i Prodanović su dali po 1 gol. Pa dosta je dobrih stvari bilo i nadam se da će biti još. Napravili smo dobar rezultat, tako da malo mnogo smo golova primili, 30 golova, što ne bi trebali da primimo toliki broj golova normalno. Međutim, zbog ovakvog velikog rezultata, verovatno su momci malo, ne verovatno, sigurno pustili se malo i pa smo toliki primili broj golova. Slijedi gostovanje u Vrbasu, utakmica sezone, dovoljan vam i bod, ali pretpostavljam da ćete ipak ići na pobjedu. Pa rukomet je čudna igra, teško je sad to da idemo na bod, znači moramo da idemo da pobedimo, da tamo to overimo, tu taj povratak u Superligu. Šta je moglo da bude ključno u toj utakmici? Da li je efikasan napad, tvrda odbrana ili šta već? Pa prva stvar mora, zato sam spomenuo odbranu, prva stvar mora da budemo u odbrani koncentrisani maksimalno i odigramo dobru odbranu i s toga da izvučemo kontra kao dano što je bilo i normalno da ne primimo lake golove iz kontra. Kod domaćeg sastava Terzić je postigao 8 golova, Ranić 6, Todorović, Stanko Dimitrić po 5, Čagalj 3, Bjelica, Aleksa Gaćinović, Kaneža i Slobodan Dimitrić su dali po 2 gola, a Žarko Dimitrić, Paun, Marko Gaćinović i Brektarević su postigli po 1 gol. Vrlo smo zadovoljni kako smo odigrali, spremali smo se dve nedelje za ovu utakmicu, ovo je jedna dobra uvertira i priprema za utakmicu sa Vrbasom, to će biti najvažnija utakmica u sezoni, utakmica koja će odlučiti na kraju krajeva ko će ući u viši rang. I drago mi je što smo dobili ovu utakmicu, svi su prikazali koliko mogu i maksimalno iskoristili svaku svoju priliku. Jeste zadovoljni kako se odigrao? Naravno, kao i uvek, ali uvek može bolje. Kaži mi, što možemo očekivati u Vrbasu, imate bod prednosti, u principu dovoljno nam je bod, ali pretpostavljam da ćete ipak ići na pobedu. Naravno, kao i uvek, pobeda je prioritet. Biće teško kao i svaka utakmica, ali mi uvek gledamo da idemo na pobedu po dva boda i naravno da posle toga slavimo. U narednom 21. kolu igra se meč odluke za ulazak u Super A ligu Vrbas Proletar. Poslednji prilog u današnjoj emisiji rezultati, da vidimo šta je to što obeležilo sportsku nedelju za nas i šta je to što nas očekuje u toku ove nedelje. U 24. kolu Vojvođanske lige Istok, fudbaleri Vojvodine iz Perleza su u Kovinu savladali domaći Radnički sa 4:1. Perležani u 25. kolu dočekuju Slobodu iz Novih Kozaraca. Omladinci Radničkog iz Rena su u 24. kolu kvalitetne lige Vojvodine poraženi u Subotici od domaće Bačke sa 2:0. U narednom 25. kolu Zreninci dočekuju Borac iz Novog Sada. Rukometaši se Proletera su u 19. kolu prve lige Sever u Bajmuku pobedile domaći Radnički sa 23:21. U sledećem 20. kolu Zrenjaninke će ugostiti ekipu Mokrina. Mladi džudisti Proletera su tokom vikenda učestvovali na međunarodnom turniru u Kačarevu. Lenka Stefanović, Lenka Stojanov i Ognjen Vukobrat su osvojili zlatne medalje, a Andrej Ankić bronzu. Škola šampiona, škola stonog tenisa, budi ti deo najboljih. Stonoteniski klub Stenes u saradnji sa Aviv parkom Zrenjanin organizuje školu stonog tenisa. Svakog radnog dana od 18:30 do 21:00. Također, postoji mogućnost rekreativnog igranja ping-ponga. Više informacija na telefone 023 31 01 671 i 060 14 94 625. Tekvondo klub Zrenjanin, klub šampiona, vrši besplatan upis novih članova u školu olimpijskog tekvondo. Upis se vrši radnim danima od ponedeljka do petka od 19 do 22 časa u sportskom centru Mala Amerika. Organizovan rad po grupama sa obrazovnim stručnicima iz tekvondo sporta. Poštovani prijatelji, bilo sve što sam pripremili ovom izdanju emisije Sport u Banatu. Hvala vam na pažnju, vidimo se ponovo naredne nedelje.